Zamislite da neko dođe i donese zakon zbog sebe. A to se dešavalo, to se desilo. Znači, čovjek dođe za ministra i donese zakon nakon 10 mjeseci i onda ga primjeri retroaktivno na sebe. Pa čak i takav loš kakav jeste, vi ga ne možete primijeniti retroaktivno. To je temelj prava, znači to je osnovni postulat prava. Ovdje je, znači, zaboden nož u srce zakonu i niko ne odgovara. Zahvaljujem se na ovom pitanju. Sve te predstavke su podnešene, sve je to tužilaštvo zaprimilo i ja nemam još uvijek odgovora, a vidim ni obični građani šta je sa tim dalje i dokle je to došlo. Ljudi u ovoj državi ne žele promjene. Pritome ne mislim na obične policajce, ne mislim na onaj dio, da kažem, obične pješadije MUP-u koji najviše i pati u kontekstu ovih zaposlenika. Problem je sa visokim i srednjim nivom menadžmenta. Problem je sa pojedinim šefovima koji se žestoko opiru promjenama. I to je veliki problem i tu će trebati dug period. Ponekad mislim i renesansa. Mislim da je reforma pogrešan izraz.